Lutkarska predstava za decu Meduza suze Narodnog pozorišta Pirot u režiji Marka Torlakovića jedna je od sedam predstava koje će ove godine biti prikazane na 17. festivalu predstava za decu i mlade Mali Joakim u Užicu. Ovaj festival je, kako ističe selektor festivala Nemanja Ranković, mlada komponenta produkcionog delovanja Zajednice profesionalnih pozorišta Srbije. Sva pozorišta koja se rade na teritoriji Srbije, koja čine Zajednicu profesionalnih pozorišta Srbije, poprilično ulažu u svoj dečiji repertoar, iako su naši budžeti mali, jedva se to nekako skrpi se kraj s krajem, ali u svakom slučaju je čast. Ja uvek govorim, da vam kažem, u Srbiji južno od Beograda imate dva profilisana dečija pozorišta, to je pozorište Lutaka Niš i pozorište za decu i mlade Kragujevac. Oni su, mislim, prosto profilisani da rade za decu. Ako ti dođeš na neki festival u rang sa njima, koji su stručnjaci u svom poslovu, onda to već nešto treba da znači. A kamoli ako nekako predstava prođe bolje nego što su prošle njihove, onda znači da smo stvarno na pravom putu. Predstave koje je selektor predložio za festivalsko izdanje pored Meduze suza su Onda kada smo izgubili Kraljevačkog pozorišta, Grad svetlosti pozorište iz Kragujevca, Peta strana sveta u produkciji Puls teatra Lazarevac, Pinokio Šabačkog pozorišta, Pepeljuga u produkciji pozorišta Lutaka iz Niša, ali i Leto kada sam naučila da leti Mužičkog pozorišta i Alisa u zemlji čuda Kruševačkog teatra. Meduza suza definitivno jeste jedna drugačija predstava. Verujem da se takva predstava trenutno u Srbiji ne može pogledati. Mi nismo izmislili nikakvu toplu vodu, na primjer, ako imam tačnu informaciju, u Poljskoj postoji teatar koji se bavi bukvalno tom vrstom, znači onaj dark teatra, ali eto u Srbiji je to vrlo retko, ako ja ne znam za slučaj. Narodno pozorište Pirot je opet probilo svoje granice, što smo prvi put u životu radili lutkarsku predstavu. To je jedna stvar, a druga stvar, prvi put u životu se bavimo tim dark teatrom. Da objašnjavam šta je, kako je, neću, jer je ta predstava na repertoaru i deca mogu doći da je pogledaju, ali eto ono što je sada lepa vest, to je da će 19. novembra i užička deca moći da pogledaju Meduzu suzu. Festival predstava za decu i mlade 17. po redu Mali Joakim ove godine održava se od 18. do 25. novembra u Užicu.